Mlada tenisirka Katarina Stević iz Bijeljine prošlog mjeseca postala je državni prvak u finalu Dvoranskog saveza Bosne i Hercegovine u tenisu do 14 godina. Ljubav prema ovom sportu velikim dijelom stekla je zahvaljujući starijoj sestri Snežani Stević, tenisirki koja je osvojila više desetina turnira u BiH i inostranstvu. I da li si zadovoljna uspjesima? Prezadovoljna. Odkud ta strast za tim sportom? Pa počela sam da treniram sa 6 godina. To jest već treniram 7 godina i pošto je sestra počela prva da trenira, pa sam onda nekako dobila želj kad sam vidjela kako ona igra i kakav je to stvar sport. Katarina je učenica 8. razreda osnovne škole Jovan Dučić u Bijeljini. Odličan je đak i kaže da uspijeva da uskladi sve obaveze. Poslije prve smjene u školi odlazi na trening, zatim uči i priprema se za sljedeći školski dan, a nakon toga odlazi i na kondicioni trening. Često uči i do kasno uveče kako bi sve postigla, kaže ova mlada teniserka, članica teniskog kluba Top Spin iz Bijeljine. U narednom periodu očekuje je mnogo novih izazova. Trebam da idem za Tursku sa reprezentacijom Bosne, tamo da u Antaliju, da odigram tu par evropskih turnira. I šta očekuješ? Pa, nadam se da ćemo makar do finala. Katarinina sestra Snežana Stević, učenica prvog razreda Srednje ekonomske škole u Bijeljini, prezadovoljna je činjenicom da je mlađa sestra krenula njenim stopama. Ponosi se Katarininim posljednjim uspjehom i kaže da su prije državnog prvenstva imale mnogo zajedničkih treninga. Inače, Snežana posjeduje više od 40 pehara i uzor joj je Novak Đoković. Tvoje neke najznačajnije nagrade u prošlom periodu? Imala sam dosta osvojenih, preko 40 turnira. Igrala sam dosta evropskih turnira. Prošle godine sam više se bazirala na treninzima, pošto sam izašla iz tih 14 godina, pa trebalo su dosta treninga da bih mogla ići dalje. U ovoj godini planiram da odigram još dosta značajnih i međunarodnih turnira i na kraju godine bi trebalo da idemo ja i sestra zajedno u Ameriku. Katarina i Snežana Stević pobjeđuju djevojčice svog uzrasta koje imaju mnogo bolje uslove i skuplje trenere. Žive u petočlanoj porodici koja im je najveća podrška. Bez njihove borbenosti i želje za uspjehom ne bi bilo ovakvih rezultata. Priča podsjeća na djetinjstvo, odricanja i financijske poteškoće u početku karijere Novaka Đokovića, našeg vjerovatno najboljeg ambasadora u svijetu. Nadamo se da podrška i na nivou lokalne zajednice i na republičkom nivou neće izostati kako bi se ovi mladi talenti podržali na respektabilan način, onako kako i zaslužuju.